a takmičari iz Njemačke bili su najuspješniji drugog dana Evropskog prvenstva u kajaku i kanu na divnim vodama koje se održava na rijeci Vrbas u Banja Luci. U ekipnoj trci kanu jednosjed slavila je ekipa Njemačke ispred Češke i Francuske. Tako je Andreas Heilinger poslije jučerašnjeg trijumfa u pojedinačnoj trci došao do svog drugog zlata. U kajaku jednosjedu u ženskoj konkurenciji zlato je također otišlo u Njemačku. Srebro su osvojile Francuskinje, a bronzu Italijanke. Čehinja Ratka Valikova evropska je šampionka u kanu u jednosjedu. Zlato u kanu u dvosjedu kod muškaraca dobila je posada Njemačke Matijas Nes Dominik Peh. Svi su zadovoljni dosadašnjom organizacijom takmičenja. Ovo je odlično mjesto za održavanje evropskog šampionata na divnim vodama. S obzirom na velike poplave prošle godine, mislim da ste uradili sjajan posao da bi se ovdje ponovo moglo održati takmičenje. Trećeg takmičarskog dana na rasporedu su trke u sprintu, a poslastica je noćna trka od 21 čas u kanjonu Tjesno.